Izuzetno mi je zadovoljstvo i čast poželiti vam dobrodošlicu na priredbu koja je više od pola veka prepoznatljiv simbol Novosadskog sajma. Novi termin je kreiran za nove poslovne poduhvate u skladu sa željama izlagača, a verujem i posetilaca. Moram da izrazim lično zadovoljstvo što nas je Crna Gora podržala kao zemlja partner u održavanju 53. Međunarodnog sajma turizma. Prisustvo predstavnika Ministarstva ekonomskog razvoja i turizma, Nacionalne turističke organizacije Crne Gore, kao i lokalnih turističkih organizacija, govori nam o važnosti i značaju ovog sajma. Zahvaljujemo se Crnoj Gori što je prepoznala trenutak da upravo Novosadski sajam bude prva stanica ka njenim turističkim destinacijama. Više od 250 učesnika iz 14 zemalja u hali Master i Kongresnom centru Master posjetiocima će pružiti sadržajne nastupe. U tri sajamska dana, pored izuzetne turističke ponude, očekuje vas paleta gastronomskih ponuda, poslovni susreti, predavanja, takmičenje, prezentacija, poklon igra, brojne promocije, šampionski pehari za najbolje, kao i jedinstvena prilika za susret sa poslodavcima, onih koji traže posao u turističkom sektoru. U veku postojanja Novosadskog sajma, koji ćemo obeležiti u narednoj godini, planiramo da pojedini segmenti dobiju veći i poseban prostor uz nove sadržaje. Dugoročni cilj sajma turizma jeste da postane centralno mesto receptivnog turizma u regionu. Koristimo ovu priliku da se zahvalim institucijama koje su nas podržali u organizaciji ove manifestacije, kao što sam rekao, Konzulatu Crne Gore u Srbiji, Pokrajinskom sekretarijatu za privredu i turizam, gradu Novom Sadu, turističkim organizacijama Srbije, Vojvodine i grada Novog Sada, Privrednoj komori Vojvodine, kao i svima koji su učestvovali u kreiranju ove priredbe. Dame i gospodo, poštovani posetioci, želim vam prijatan boravak pod kupolama Novosadskog sajma. Dobrodošli.